Dobrodošli na YouTube kanal portala kropisi.net. Pred nama je danas novi unboxing video. Opet se družimo s Angelovim vrhunskim alatima na baterijski pogon iz Power Exchange obitelji. A danas otvaramo, odnosno unboxamo alat na baterije koji je zapravo leđna akumulatorska šprica. S ovim alatom biti će sretni svi oni koji imaju srednji ili veći voćnjak, pa čak i oni koji imaju manji, koji imaju potrebu često koristiti ovakav stroj, odnosno špricu, tlačnu špricu. Prednost Angelovog alata je dakako što nemate potrebe ručno svako toliko pumpati i dizati tlak, nego jednostavno umetnete bateriju i imate konstantan pritisak za cijelo vrijeme rada. Osim toga, naravno prednost je i 15 litara kapaciteta, što znači da s ovom ležnom špricom nećete morati toliko često i nadopunjavati, jer uobičajeno ovakve šprice imaju od nekakvih 5 pa do maksimalno 10 litara, ovaj čak 15. Za svoj rad koristi jednu bateriju, dakle radi na 18 V, a izrađeno je i vrlo kvalitetno od nehrđajućeg čelika kao i od mesinga, a sama duljina ovoga držača za špricanje je čak 1,40 m, odnosno ovoga crijeva, što opet omogućava određenu fleksibilnost. Alat stiže bez baterije i punjača, tako da možemo koristiti sve baterije koje već imamo od ostalih Power Exchange alata od Angela. Pakiranje kao i svako od Angela vrlo je informativno i dobijemo zapravo kompletan pregled ovog alata. Naravno riječ je o automatskoj pumpi, ima pokazivanje koliko je napunjena, ima mjesto za motor i za bateriju, veliki otvor za nadopunjavanje, kao što sam već rekao, nehrđajući čelik i mesing, te nošenje na leđima. Hajmo vidjeti zapravo i što je u samom pakiranju. Evo same šprice kada smo izvadili iz kutije. Izgleda vrlo kvalitetno, debelo gumirano crijevo, kvalitetna plastika, mesing i metalni zapravo nastavak, kao i dizna od mesinga. Vrlo zanimljivo, ovdje sa strane ide baterija, te se ovdje šprica uključuje, odnosno isključuje. Zanimljiv detalj, na samom čepu je ugrađena, integrirana zapravo mjerica različitih kapaciteta 10, 5, odnosno 25 ml, kao i ugrađeno sito za filtraciju velikih 15 litara spremnika. I to je to. Punu recenziju ove aku baterijske šprice pročitajte na portalu kropisi.net.